Bliži nam se 15. oktobar, evo mi smo u Toplani i što je najbitnije, što građani Bora treba da znaju, krenuće grejanje. Mi ćemo još u toku dana večeras spustiti prvu količinu toplotne energije koja će od kotla krenuti ka gradu i u večernjim časovima, a naročito sa jutra će građani osjetiti toplotnu energiju u gradu. Što se tiče prethodnog perioda, mi smo učinili sve da Toplana i da toplifikacija u gradu funkcioniše. Spremili smo sve podstanice, kojih nema malo, 264 na teritoriji grada. Identifikovali smo curenja na mreži, na toplovodu i na vrelovodu. Sanirali smo i jednostavno momci su dali svoj maksimum kako bi se građani Bora ove godine ogrejali. Sa dolaskom gasa mi smo rešili višedecenijski problem koji smo imali sa starim ugljenim kotlovima, a i sa samim ugljem. Znači, ova godina je prekretnica za grad Bor, za građane Bora i za Toplanu, koja kreće u jednu novu epohu, nadamo se mnogo bolju i uspešniju nego što je bila ova prethodna. Snabdevanje gasa je stabilno. Mi smo, nakon sprovedenog postupka javne nabavke, potpisali ugovor sa dobavljačima za gas. Kao što vidite, prve količine gasa su već na lokaciji. Sukcesivno će stizati gas u zavisnosti od potrošnje i sa te strane građani Bora nemaju razloga da strepe i da brinu.